17. mart. Molitveni uskličnik. Doista, sva obećanja Božja u njemu su da. I stoga po njemu i naš amen Bogu na slavu. 1. Korinčanima 1:20. Molitva je odaziv na obećanja, odnosno na sigurnost koju pruža Božja buduća blagodat. Molitva je podizanje sredstava sa računa na kojeg je Bog pohranio sve svoje zalihe buduće blagodati. Molitva nije slijepo nadanje da možda postoji dobronamjerni Bog. Molitva polaže svu svoju nadu u Božje obećanje, te mu se svakodnevno obraća crpeći potrebne zalihe buduće blagodati neophodne za taj dan. Ne propustite vezu između oba dijela ovog velikog stiha. Primijetite riječ stoga. Sva obećanja Božja u njemu su da. I stoga, zato, po njemu i naš amen Bogu na slavu. Da bismo bili sigurni da to uviđamo, obrnimo redoslijed ova dva dijela. Kada se molimo, kažemo amen Bogu po Kristu, jer je Bog rekao odlučujući amen na sva svoja obećanja u Kristu. Molitva je molba Bogu koja je puna pouzdanja da će On ispuniti svoja obećanja buduće blagodati, radi Krista. Molitva povezuje našu vjeru u buduću blagodat sa samim temeljem svega toga, Isusom Kristom. Što dovodi do posljednje tačke. Amen je puna i dragocjena riječ u molitvi. Ona prvenstveno ne znači da, upravo sam izrekao svoju molitvu. Ono što ona prvenstveno znači jeste da, Bog je dao sva ova obećanja. Amen znači da, Gospodine, ti to možeš učiniti. Znači da, Gospodine, ti si moćan. Da, Gospodine, ti si mudar. Da, Gospodine, ti si milosrdan. Da, Gospodine, sva buduća blagodat dolazi od tebe i potvrđena je u Kristu. Amen je uskličnik nade i opravdanog pouzdanja nakon molitve za pomoć.